Nakon rekonstrukcije kanalizacione mreže u Bulevaru Srpskih ratnika, koja je trajala pola godine, na red je došla priprema podloge pred ravnjanje i asfaltiranje. Iako je predviđeno i najavljeno da ovaj deo ulice bude završen krajem septembra, rokovi su pomereni. Jedan od razloga je i taj što radnici Kruševac puta koji izvode radove, ekipe imaju na više lokacija u okruženju, od Banje preko Štulca do Aleksandrovca. Ipak, najzahtevniji radovi su završeni. Mehanizacija Belimarkovca je mesto ustupila radnicima koji ovih dana postavljaju slivnike sa leve strane bulevara kako bi kišnicu odveli u Vrnjačku reku. Da bi sprečili izlivanje atmosferskih voda i podkopavanje asfalta, projektanti su predvideli rešetku i kanal u dužini od 2 metra na početku ulaza u park. Ivičnjaci sa leve strane su postavljeni, dok će sa desne biti urađeni adekvatni prilazi, sportskim terenima kocki i stambenim objektima. 290 metara staze narednih dana biće posuto tucanikom, nakon toga uslediće nivelisanje i tabanje kao podloga za postavljanje novog asfalta. Iako dnevne temperature ne smetaju asfaltiranju, kiša je faktor koji ne pogoduje ovom poslu, te će završnica u mnogome zavisiti od vremenskih prilika. Sa druge strane kocke, u delu ulice Cara Dušana u dužini od 190 metara, biće uklonjen stari asfalt. Sledeća faza je podizanje svih šahti koje se nalaze na ovom potezu. To je posao koji očekuje radnike Belimarkovca u narednih 15 dana. Njih će potom smeniti Kruševac put koji će još jednom poravnjati i nivelisati teren i pripremiti ga za asfaltnu bazu, s tim što će u odnosu na prvobitnu ulica Cara Dušana po završetku radova biti viša za 4 cm.